Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli. Mi smo iz gradske vlasti odlučili podržati inicijativu ženske sobe i drugih organizacija vezano za obilježavanje International Denim Day, odnosno Međunarodnog dana nošenja trapera s višim ciljem. Zato da bi pomogli u osvještavanju prevencije seksualnog nasilja. Naime, grad Zagreb kroz različite programe i projekte dosta i financijski podržava rad i 3 skloništa i 5 savjetovališta kada već seksualno nasilje se dogodi, međutim, za žrtve seksualnog nasilja, međutim, ono što je bitno više osvijestiti javnost jest raditi na prevenciji, a posebice iz perspektive viktimizacije, odnosno kako uopće nastao International Denim Day, na način da se ne okrivljava žrtvu za počinjeno seksualno nasilje. A to se, kao što znate, često radi i to je nešto protiv čega se zajedno moramo boriti kroz hrvatsko društvo i u gradu Zagrebu.